u narednom periodu dobit će još 15 proteza, tako da očekujemo da do kraja godine budu dobiti još 15 proteza kolena i planirani broj od 20 operacija bi bio i završen i realizovan. U toku su standardne nabavke koje provodi Opšta bolnica Pirot za potrošni sanitetski materijal. Za sada u sanitetskom potrošnom materijalu drugih problema nemamo s naše strane. Povremeno se javljaju nestašice lekova. Ranije je bio problem sa ampulama Bilakora, a trenutno je problem sa ampulama Furosemida, odnosno ampulama Lasix. Problem je u tome što je zbog niske marže ili slabog ekonomskog dobita vele drogerije su odustale od nabavke tog leka. Zvanično je o tome sve obavešteno i fond i ministarstvo još 1. aprila, a mi smo tek pre par dana saznali o tom problemu da ljudi neće nas da snabdevaju tim ampulama. Mi smo naše rezerve uglavnom iskoristili, to nešto malo što nam je ostalo koristimo za najkritičnije pacijente i morat ćemo u narednom periodu da koristimo tabletirane preparate furosemida ili eventualno ako pacijenti negde budu mogli da nađu da kupe. Inače, nestašice medikamenata Srbije, apoteke, ono što su imale privatne i državne, to su potrošile, tako da je to problem. Opet kažem, više instance nije problem u našem domenu.